Pa mi želimo na ovaj način da iskažemo nezadovoljstvo zbog odluke ambasade Italije, predsjednika Italije, da uputi čestitku neustavnom kandidatu DPS. Dakle, postoje ozbiljne indicije i materijalni dokazi da je gospodin Filip Vujanović i njegov izborni štab brutalnom krađom na ovim izborima uspio na neki način da se predstavi kao legitimni predstavnik. Ja molim sve evropske države, demokratske države, da uzmu sve ove stvari u obzir, da se adekvatno odrede prema njima i da prije svega poštuju fundamentalne demokratske principe koji se odnose na poštovanje izborne volje građana. Jasno je da su građani evidentno glasali za profesora Miodraga Lekića kao predsjednika Crne Gore. I ovog puta želim da pozovem sve ambasade da se vode, dakle, demokratskim principima, a ne nekim drugim faktorima i interesima, kao što je u ovom slučaju bio slučaj sa italijanskom ambasadom, gdje su, ajde da kažem, odlučili neki drugi interesi faktori, poput nagovještenog podvodnog kabla i već poznate saradnje, odnosno afere koja je bila vezana za šverc cigareta. Zbog toga smo i na ovaj način željeli da upozorimo sve demokratske države da uzmu ove stvari u obzir kako bi jednostavno izborna volja građana Crne Gore došla do izražaja i kako bi je svi ispoštovali kako na međunarodnoj sceni, tako i ovdje kod nas. A mi mladi ljudi se borimo za demokratske vrijednosti i demokratske standarde koji vladaju svuda u demokratskom svijetu, što je aktuelni režim pokušao da pogazi i pokušava svim silama da pogazi još od 7. aprila. 7. aprila su građani i mi mladi ljudi pokazali za koga smo, a mi smo za prave vrijednosti koje donosi profesor Lekić. Ako u svojoj borbi tražimo podršku od Evrope i evropskih članica i ako je za bolje razumijevanje naših zahtjeva potrebno da donesemo Marlboro ili podvodni kabel, mi smo to donijeli u ambasadu da prenesu svojim zvaničnicima da ne podržavaju izborne krađe koje su bile aktuelne 7. aprila, što naše kolege uporno kače ovdje ispred ambasada, i da tražimo od njih podršku za demokratske vrijednosti koje želimo da izgradimo u Crnoj Gori, u našoj Crnoj Gori, Crnoj Gori svih građana. I zbog toga pozivamo sve ljude iz Europe da se okrenu demokratskim vrijednostima i da ne podržavaju nelegitimnog predsjednika koji pokušava da pokrade izbornu volju građana. Još jednom kažemo, naš predsjednički kandidat je osvojio mnogo više glasova, što pokazuju dokazi koje smo pokušali da predamo ambasadi Italije, da prenesu svojim zvaničicima i svom predsjedniku Napolitanu, da vide kako aktuelni režim i kako aktuelni, nazovimo ga tako, predsjednik dolazi do pobjede i drži jednu instituciju zarobljenom čitavo ovo vrijeme. Isti ovakav protest će se održati sutra u 12 sati ispred Ruske ambasade i vidjet ćemo šta njima da ponesemo. Da li će to biti grumen zemlje ili neki drugi dio Crne Gore koji su oni nosili odavde, ali u svakom slučaju protiv svake odluke da čestitaju neustavno izbor kandidata DPS-a, mi ćemo protestovati na isti način i svima ćemo nositi iste dokaze da vide kako su Crnoj Gori dolazi do izbornih, nazovimo ih, pobjeda, iako to nisu.